Još nekog ćemo sada vidjeti uživo, za razliku od onih klasičnih javljanja u jutarnji program. Farudin Kurtović je dakle sa nama i ovoga jutra informiše nas o aktualnostima u Gračanici, ali ćemo ga vidjeti i slikom, na moje veliko zadovoljstvo. Fahru, dobro jutro. Dobro jutro, Edira, tebi, dobro jutro i svima onima koji ga dijele s nama. Pa evo, da ne dangubimo i da radimo ono zbog čega smo... Moram ti kazati prije nego što... Da, čujemo se. Da, čujemo se odlično. Samo da ti kažem da mi je zadovoljstvo da se vidimo ovako, na ovaj način. Da to nije klasično uključenje putem telefona i da gledamo uživo Gračanicu, grad, dakle. Evo, izvoli, slušamo informacije. Evo, hvala ti na radosti, evo, zadovoljstvo je obostrano. Evo, ja sam onako navikao pa požurio sa pucanjem svog izvještaja, no neće izvještaj izostati. Evo, da kažemo, i ja sam radosno što sam u prilici da se javim iz svog grada. Da, dragi gledatelji televizije Tuzlanskog kantona, ovo je moj grad. Ovo je najljepši grad. Dozvolite to vašem izvještaču nakon 30 godina rada da to kaže. A evo da krenemo sa izvještajom. Svanulo je jedno lijepo februarsko jutro. Da se podsjetimo na ona narodna predanja koja se tiču vremena, ona kažu da je nastupila peta sedmica, odnosno kako to u našem narodu kažu peta hepta, da je godišnje doba koje se u narodu zove Hamsina, to opet znači da se bliži kraj zime. Mada evo ovi prognostičari najavljuju da će biti nekih hladnoća još neko vrijeme, no evo izgleda da smo to sve nadurali pa ćemo i taj novi dolazeći hladni talas. Evo, zima nije bila, kako to u Gračanici vole kazati, teška, bila je onako narodski kažanu prava sirotinska. A evo za ovo javljanje ja ću podsjetiti na neke lijepe vijesti. Evo, lijepe vijesti dolaze iz udruženja žena, odnosno iz gradske administracije Gračanica, koja se potrudila i upriličila organizaciju kluba žena poduzetnica. Klub je namijenjen ženama koje pokreću svoje biznise, a sve u cilju kako bi se im pomoglo da dođu do novih kreditnih linija, novih programa, kako im se pomoglo da napišu aplikacije za sve ono gdje će aplicirati i pokrenuti svoje prve biznise. Evo da kažemo da lijepe vijesti dolaze iz Bosanskog kulturnog centra. Planirano je jedno javljanje još. Vjerovatno će biti riječi o Bosanskog kulturnog centra, a ja ću za ovo javljanje izdvojiti da u Bosanskom kulturnom centru u okviru zavičajne zbirke zaista rade jednu lijepu izložbu posvećenu odbrani Gračanice i Bosne i Hercegovine u odbrambeno-oslobodilačkom ratu 92-95. A evo, počelo je i sa rekonstrukcijom velike pozorišne dvorane u okviru Bosanskog kulturnog centra i evo za dogledno vrijeme svi oni, ako Bog da kad pandemija prođe, bit će u prilici da u obnovljenoj sali uživaju u novim kulturnim dešavanjima koje svakodnevno upriličuje Bosanski kulturni centar Gračanica. Evo da kažemo da u Gračanici ima i puno saobraćajnih nesreća i evo ja ću svoje ovo javljanje i zaključiti upravo da pozovem sve vozače da voze opreznije, da vode računa i o vremenskim uslovima i o ovim problemima u Gračanici kako bi se izbjegle te nemile scene i kako bi se izbjeglo i povređivanje ljudi i nažalost kako bi se izbjeglo i velike materijalne štete. Evo, bilo bi to sve za ovo javljanje iz Gračanice što se tiče mene, Fahrudina Kurtovića. Lijep pozdrav svima onima koji nas gledaju i evo, u ime svih Gračanlija hoću da se zahvalim televiziji Tuzlanskog kantona koja je zaista vrijedno pratila i omogućavala Gračanici da se i pohvali i pojadi na sve ono i što je dobro i što nije dobro za sve ove godine. A evo, ta ljubav je obostrana i ona traje i ja se nadam da će trajati još dugo, dugo. Još jednom lijep pozdrav svim gledateljima televizije Tuzlanskog kantona
i posebni pozdrav i za moje prijatelje, sve uposlenike televizije Tuzlanskog kantona. Naravno, fakt da će saradnja da se nastavi, ja na početku i sam si kazao, navikao na onaj izvještaj telefonski, a ja htjela malo na početku da ti kažem koliko mi je drago što si u programu ovako uživo, ali uspjela sam u to svojoj namjeri i nakani, dakle da smo uspostavili tu vezu i kontakt. Faro, hvala ti mnogo. Evo, nadam se da će ovakvih javljanja biti više u jutarnjem programu kada si ti u pitanju, naravno, izvještaj iz Gračanice i Doboj Istoka. Hvala ti za uključenje. Voli svoj grad i dalje i ja ću samo kazati da je i tema jutra posvećena Gračanici.